U utorak je u Žitištu u 87. godini preminuo poslednji nosilac partizanske spomenice sa teritorije opštine Žitišta, Petar Savanović Pepo. Rođen je 19. jula 1923. godine u Bosanskom Milanovcu u opštini Sanski most. Ratni vihor 1941. godine zatekao ga je u Bosni. Sa naprednim shvatanjima za to vreme, Petar se priključio partizanskim jedinicama, učestvujući u borbama za oslobođenje zemlje od fašističkog okupatora, počeo od 15. oktobra 1941. godine pa sve do kraja rata. Isticao se svojom hrabrošću, poštenjem, požrtvovanjem i disciplinom, dobrim odnosom prema drugovima i pretpostavljenima, što su kao njegove karakteristike upisane u vojnu knjižicu i zbog čega je više puta pohvaljivan i odlikovan. Sahranjen je u petak na mesnom groblju u Žitištu uz sve vojne počasti.